pesnička. Višestruko nagrađivani Stipan Bašić Škaraba kao autor teksta, Mladen Crnković kao autor glazbe koji je i sam nastupao na prethodnim festivalima, aranžer Vojislav Temunović i Martin Vojnić Mijatov. Martin će nam objasniti zašto je njen pogled zanosan i čedan, zbog čega mu je draži nego drugih sedam. Jer pogledi dosta su za dvoje što se trajno i iskreno vole. Poslušajmo sada pjesmu Sunce jarko koju pjeva Martin Vojnić Mijatov.
Yeah.